Dobrodošli u još jednu epizodu Krovopsa i nastavljamo sa analizom borbenih aviona koji su ponuđeni Hrvatskoj, te je danas na redu napokon francuski Rafale. Francuska nam ih je ponudila rabljene, a prvi su u službu francuskog zrakoplovstva ušli negdje 2007. godine. To je definitivno avion 4,5. generacije kao i F-16 Block 70, a i kao ostale ćemo ga ocijeniti po 6 kategorija. Rafale inače koriste francuska mornarica i zrakoplovstvo, Egipat, Katar, Indija koja ga hitno treba zbog suprotstavljanja opasnosti od Kine, a naručila ih je i Grčka. Riječ je o odličnom borbenom avionu, jedinom dvomotorcu koji je ponuđen Hrvatskoj i opremljen je sa dva M88 motora zajedničke snage od 150 kN pri dodatnom sagorijevanju. Motori inače koriste tehnologiju smanjenog toplinskog odraza, a zahvaljujući njima i izvanrednoj aerodinamici, Rafale je jedini kandidat koji može superkrstariti i to brzinom od 1,4 maha sa 6 raketa zrak-zrak. Superkrstarenje je sposobnost leta nadzvučnom brzinom bez korištenja dodatnog sagorijevanja koje troši ogromne količine goriva. Rafale je izuzetno pokretljiv, leti doista visoko, no maksimalna brzina mu je nešto malo manja od one ostalih kandidata, pa ćemo mu za letne karakteristike dati 9. Kabina je izuzetno moderna, raspolaže sa 3 glavna višenamjenska prikaznika koji su osjetljivi na dodir i pružaju sve informacije i parametre samog aviona, senzora te ostalih umreženih platformi. Budući da Rafale, osim što naravno raspolaže podatkovnom vezom, također ima sposobnost senzorske fuzije. Dakako da je kompatibilan i s prikaznicima na kacigi, pa se tako može koristiti primjerice francuski Topsight ili recimo izraelski Targo 2 kojeg je izabrao Katar za svoje Rafale, a taj prikaznik na kacigi sam i ja imao prilike isprobati 2018. u Izraelu u Elbitu. Sad ćemo krenuti i na oružje, ali ću vas prije samo kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte, jer na sve te načine mi pomažete u mom radu. Ako ste u mogućnosti, možete me izravno podržati putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Osnovno zrak-zrak oružje Rafala su francuske rakete Mika, koje se koriste u radarski navođenoj i infracrveno navođenoj verziji, a dometa su 80 km. Osim što se koriste za borbu van vizualnog dometa, jednako su iskoristive i u vizualnoj borbi, odnosno manevarskoj zračnoj borbi, te su izuzetno pokretljive. Od standarda F3R, na koji su dovedeni svi Rafali francuskog zrakoplovstva, na Rafale je integrirana i raketa velikog dometa Meteor, jedina operativna raketa sa ramjet pogonom i upravljivom snagom motora, kojoj je domet preko 180 km. Za zadaće zrak-zemlja može koristiti širok spektar pametnog streljiva, poput francuskih Hammera ili američkih Pavewaya. Također koristi i stealth krstareće rakete Scalp EG te protuaerodromske Apache, dok za protubrodske zadaće koristi rakete Exocet. U čistoj konfiguraciji zrak-zrak bez dodatnog goriva, Rafale može ponijeti čak 12 raketa, a može nositi 5 podvjesnih spremnika za gorivo jer je jedini kandidat koji može funkcionirati kao tanker za druge borbene avione. A naoružen je i sa 30 mm topom. Sva ta ubojna sredstva i gorivo Rafale može ponijeti na čak 14 podvjesnih točaka, od koje su 2 rezervirane za ciljničke kontejnere, a ukupna nosivost iznosi nevjerojatnih 9500 kg. Za usporedbu, čak 10 tona teži Suhoj Su-30 može ponijeti svega oko 8000 kg ubojnih sredstava i to na samo 12 podvjesnih točaka. Zapravo jedino F-15E ima veću nosivost ubojnih sredstava od Rafala. Koliko impresivno mnogo oružja Rafale može ponijeti na zadaću možda najbolje ilustrira ova fotografija. Dakle, 6 pametnih bombi, 6 raketa zrak-zrak i 3 odbaciva spremnika goriva. Ako vam treba zadaća negdje bliže, možete spremnike s gorivom zamijeniti sa još oružja. Kraj ovoga, jedan određeni kandidat djeluje još komičnije podkapacitirano nego do sada. Dakle, Rafale definitivno spada u kategoriju jednog od najnaoružanijih borbenih aviona na svijetu, pa ćemo mu za ubojitost dati jednu čistu 10. U nekakvoj strateškoj konfiguraciji sa krstarećim raketama Scalp i raketama zrak-zrak te odbacivim spremnicima goriva, Rafale ima borbeni dolet od preko 1800 km, pa je u toj kategoriji i najbolji od svih drugih kandidata. Tako da ćemo mu i za borbeni dolet dati 10. Što se tiče senzora, Rafale F3R raspolaže sa RB2
AA AESA radarom. Neću sada ići u sve detalje i revolucionarne prednosti koje donosi AESA radar, to možete detaljnije pogledati u epizodi o bloku 70. Imaju ogromnu snagu, agilnost zrake, mogu pratiti višestruke zračne i kopnene ciljeve istovremeno, mogu se koristiti za elektronički napad, imaju smanjenu mogućnost detekcije od strane protivnika i pouzdaniji su. Rafalov radar usporediv je sa APG-83 na F-16 Block 70, pa mu domet iznosi vjerojatno negdje oko 250 do 300 km. Ima brojne modove zrak-zrak i zrak-zemlja, može se koristiti za mapiranje terena za vrlo niski let, a posjeduje i SAR mod za mapiranje i detekciju ciljeva na tlu. Isto tako, izuzetno ga je teško ometati. Sada bi sa senzorima obično priča bila gotova i dali bi ocjenu koja bi, s obzirom na radar za Rafale, iznosila sigurno 8, no tu priča sa Rafalovim senzorima nije gotova. Rafale, naime, jedini od svih kandidata ima i IRST senzor. Taj se senzor na Rafalu naziva OSF i vidite ga u obliku kugle ispred same kabine. Ima domet od 100 km i omogućava potpuno pasivno praćenje ciljeva bez rizika da će neprijatelj detektirati neku elektromagnetsku emisiju, kao što je slučaj sa radarom. Osim detekcije ciljeva može se koristiti i za usmjeravanje raketa MiG-a. AESA radar u kombinaciji sa ovim senzorom dižu Rafale na definitivnu desetku što se tiče senzora. I sada idemo na elektroničko ratovanje. U tu ćemo kategoriju smjestiti i stealth, zato jer je Rafale jedini kandidat koji je dizajniran kao gotovo stealth borbeni avion. S frontalnog aspekta nema praktički nikakvih pravih kuteva na avionu, veliki je udio kompozita, a avion je premazan proturadarskim premazima. Lopatice turbine motora, koje su inače izuzetno radarski reflektivne, su sprijeda potpuno skrivene, budući da uvodnici zraka imaju S oblik, a još jedan visoko reflektivni dio aviona, kabina, također ima proturadarski premaz. Kritični spojevi panela na samoj strukturi aviona nisu ravni nego nazubljeni, što dodatno raspršuje radarski snop. Spoj kanarda, odnosno prednjih krilaca i trupa aviona, koji je također radarski vrlo reflektivan, je sprijeda sakriven iza senzora sustava spektra. Sve to skupa Rafalu daje radarski odraz od svega 0,1 kvadratnog metra, a potencijalno možda čak i manje. Za usporedbu, radarski odraz Su-30 iznosi čak 10 metara, MiG-29 je između 3 i 5 metara, a F-16 oko 1 metra. Naravno, s nošenjem tereta pod krilima radarski odraz se povećava, ali i na to se mislilo. I zato tu u priču ulazi izuzetno napredni integrirani sustav za elektroničko ratovanje spektra. On uključuje senzore laserskog i radarskog ozračenja, nailaska rakete, može lokalizirati neprijateljske emisije i senzore, a podaci s njega također ulaze u senzorsku fuziju aviona. Također može ometati neprijateljske radare i senzore, a ima i funkciju aktivnog prikrivanja, odnosno analizira dolazeće radarske signale te ih iskrivljuje i umanjuje u povratku, što dodatno smanjuje uočljivost samog aviona. Sve ovo navedeno odlično ilustrira zašto Rafalu od borbenih operacija u Libiji pa nadalje nije trebala nikakva pratnja za izvršavanje borbenih zadaća u branjenom zračnom prostoru. I za elektroničko ratovanje Rafale dobiva čistu desetku. Rafale je inače na švicarskom natječaju za novi borbeni avion dobio ocjene kao najbolji u svim kategorijama, bolji čak i od Eurofighter Typhoona, a piloti su imali s njega najbolji utisak. Itekako se može argumentirati da je Rafale najbolji višenamjenski borbeni avion na svijetu. I sad je jedino pitanje koliko vrijedi zapravo najbolje. S obzirom da se Hrvatskoj Rafali nude kao rabljeni, svaka cijena ispod $1 milijardu za paket bi bio fantastičan zgoditak. A cijena sata naleta, koja varira između 16 i 19 tisuća eura, manja je od nekih daleko podkapacitiranijih kandidata, a zavisi o točnoj brojci, može biti čak manja i od F-16 Block 70. Dakako, dva motora znače i nešto više održavanje, jer jednostavno imate više stvari koje mogu doživjeti otkaz. Međutim, cijeli avion je usmjeren na to da ga bude što lakše održavati. Sami motori su modularni, avion ima fiksnu cijev za dopunu goriva u zraku, fiksni uvodnici zraka, nema čak ni zračnu kočnicu, sve u cilju smanjivanja pokretnih dijelova kako bi održavanje bilo što jednostavnije. No s obzirom na goleme sposobnosti koje jamče apsolutno nedodirljivu premoć nad apsolutno svime u širem susjedstvu, vjerujem da Rafale vrijedi svakog eura. Pa zato za kategoriju dobiveno uloženo ću mu također dati 10. Rafale je kandidat koji može letjeti dalje, ponijeti više ubojnog tereta
djelovati skrovitije i samostalnije u branjenom neprijateljskom zračnom prostoru, te je izuzetno ubojit. Po svojim borbenim sposobnostima daleko odskače od gotovo svih borbenih aviona na svijetu i svakako je najpotentniji izbor za hrvatsko ratno zrakoplovstvo. Zbog toga cjelokupna ocjena mu iznosi 9,8, a vi mi u komentarima recite svoje dojmove o njemu.